Vreme je za modar patliđan. Vreme je za piperki. Ajvarče da si naprava. Odi ja sneke glasam. Bojkotiraj, ne izleguvaj. Makedonija ne predavaj. Sedi doma, sprži ajvarče za duša. Ne glasa me za severna. Ne glasaj ti za severna. Mislim, morаме да кажеме дека не бевме платени да испееме оваа песна. Да, у никој случај.